Pitbull terijer usmrtio čoveka u Novom Sadu, uhapšen vlasnik psa, sin nastradalog. Ponedeljak, 15. jul 2024. godine u 10:44. Pas rase Pitbull terijer napao je i naneo smrtonosne povrede 56-godišnjem Novosađaninu u stanu u kojem je živeo. Ekipa zoohigijene uspavala je psa. Policija uhapsila vlasnika psa GB, 2000. sina nastradalog muškarca. Kako je za RTV potvrdio dr. Zoran Krulj, portparol Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u Novom Sadu, lekarska ekipa je prioritetno intervenisala, ali lekari su mogli samo da konstatuju smrt muškarca rođenog 1968. godine. Na lice mesta stigla je i ekipa zoohigijene, čiji su pripadnici uspavali psa. Mesto tragedije obezbeđuje policija, a u toku je uviđaj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu uhapsili su GB, 2000. zbog postojanja osnova sumnje da je učinio teško delo protiv opšte sigurnosti. On je vlasnik psa rase Pitbull koji je noćas usmrtio 56-godišnjeg oca osumnjičenog. GB je određeno zadržavanje do 48 sati po nalogu osnovnog javnog tužioca, a on će, uz krivičnu prijavu, biti doveden na saslušanje u zakonskom roku.